يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. يا من إليه المشتكى عبد ذليل قد بكى. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Hvala Allahu dželle celaluhu, donosimo salavat i salam poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, na njegovu porodicu, na njegove ashabe, na sve koji ga slijedi do sudnjeg dana. Danas govorimo o dva predznaka. Govorimo o tri propadanja zemlje i govorimo o dimu. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem između ostalih preznaka tako, a ulema je svrstala velike preznake, spomenuo je i propadanje zemlje, to jest tri propadanje zemlje. U hadisu spomenuta riječ hasaf. Šta znači hasaf? Hasaf el mekan, hasaf znači kada nešto propadne u zemlju, a i ono što je na zemlji, sve propadne u zemlju. Jeli? U jednoj knjiga koji je kod nas prevedene, prevodio se koristio izraz pomračenje. Kada desite se tri pomračenja na istoku, na zapad i na Arabskom poluostru. Ne misli se na pomračenje, nego se misli na propadanje zemlje. Allah Dželešanu spominje u Kur'anu propadanje zemlje s onima koji su na njoj. Kojem ajetu? A? فَخَسَفْنَا بِهِ وَبِدَارِهِ الْأَرْضِ. Tako. Za koga kaže Allah Dželešanu? A onda smo i njega i njegove dvorce. Ha? Od Karuna. Govorio Karunu. Ko je bio Karun? Komunista. Ha? Ekonomista. Trgovac, dobro, trgovac. Jel svaki je trgovac ekonomista? Sur Kasas, Musa, tako? Musa alaihissalam, suvremenih Musa alaihissalam. A šta je Musa? Šta je bio Musa? Musa alaihissalam, poslanik. A šta je on bio s rostom? Avid. Gradite. Čega? Ono imao valjda da gradi to moć, svoje ljude. Šta je bio s rostom? A ja firm imao ti što je. Firm. Uglavnom bio je bogat. Oni koji se naziva, koji želimo, kada želimo da ukažemo na bogataše koji su propali, ukazujemo na Karuna. Na Karuna. Karun je bio od Musavog naroda, Benu Israila, Izraelčan je bio. Nije bio od Faraonovog naroda. Znači nije bio domaćin Egipta, nego je bio došla. Šta je došla? Došla niko ne voli. Makar prošlo i 100 godina, uvijek se došlo. Mi ovdje smo na Bistriku došle. Odeš na tamo, kako se zove, Skolić kolonija je onaj drugi dio vamo. A? Ne, prije stanice, s lijeve strane. Butmir. Butmir je, a? Koji što Sarajevo, onaj Butmir Sarajevo, tako? Ne dala da tamo, da si došla, tamo živiš, ne možeš proći. Ne možeš na Bistriku biti, 100 godina možda živiš, ali nikad vazda ćeš biti. Došla, tako? Uvijek ćeš biti došla. Jer ovo su starosedioci, ovdje žive 500.000 godina, ti kako dođiš. Jusuf alejhiselam došao je u Egipat. Onda je doveo svog oca Jakuba alejhiselam i tu je Benu Israil ostao stotinama godina. Čak možda ostao je 2000 godina ili više. Vazda su smatrali došlama. Dok jednog dana faraon nije porobio, napio roblje od njiha, pa su onda stotinama godina ostali kao roblje, da bi na kraju morali izaći iz tog mjesta. I Karun je bio od Musavog naroda. Jel' tako? Musavog naroda. Imao je mnogo novaca. Imao je mnogo para. Znači, on sam nije znao koliko ima. Znači,
da od njegovih odaja treba jaka grupa mladića samo nosi ključeve. Šta je unutra bilo? Znači, to je kočije, štrange, grifove, dvorci, sve je to bilo zlata. Sve je to bilo zlata. I da njemu kažu da hval se, Allah Dželešanu ti je dao udjel, kaže on, ja sam ostekao, sam ja pametan, ješto. Sam ja ležu. Pa ga Allah Dželešanu kaže, fahasafna bihi wa bidar, onda smo njega i njegov dar, njegove dvorce, njegove kuće, njegov što imao, Allah Dželešanu otvorio zemlju i sve je propalo zemlju. Jel tako? Allah Dželešanu spominje i kroz Kur'an, spominje propadanje zemlji. Jel tako? S te strane poslanik sam sve spominje, jeli, ovo je dokaz da se u Kur'anu spominje Varić. Što se tiče dokaza za našu temu, poslanik sam vam sada hadis koji kod muslima od Huzeife ibn Usejda, kada mi smo sjedli i prisjećali smo se mnogih stvari, pa je poslanik sam vam upitao čega svi prisjećate. Kaže sunnjega dana. E, kaže onda sunnji dan se neće dogoditi dok ne vidite 10 stvari. Dok ne vidite 10 stvari. Pa je poslanik sam spomenuo, su hadis sad nekoliko puta spominjali, ad duhan, od deđal, od dabe, to lu i šemes mnog gribiha, nazulu Isa i eđuđi, međuđa, tako, duhan, deđal, životinja, izlazak sunca sa zapada, silazak Isa, alaih salam, jeđuđa i međuđa, tri propadanje zemlje na istoku, na zapadu, na arapskom poluostrovu i vatra iz Jemena koja će ljude goniti ka mahšaru. Jel' tako? Pa poslanik sam spominje u ovom kontekstu spominje duhan. Ovaj spominje propadanje, jel' tako spominje propadanje. U drugom hadisu, hadis koji smo mi također spominjali, Hibban od Ummu Seleme, da spominje hadis govori o Mehdiju, jel' tako? Da će se pojaviti čovjek i sakupit će se Medinlije i Mekelije da mu daju prisegu u Kjabi. On će odbijat, a na kraju će ljudi dati prisegu, pa će biti poslana vojska na njega. Jedno rivaču kaže da će biti poslana iz Šama. Pa kad dođu, kaže, u pustinju, misli se kad dođu iz Mekke i Medine, Allah će otvoriti zemlju, naravno znači polostru, pa će ta vojska sad propast u zemlju. Od prvog do posljednjih. Pa će, kaže, onda stranici Šama, stranici Iraka požur nam daju prisek. Pa su on hadis spominje, Allah što nam najbolja, da li je to propadanje koje će se dogoditi. Jel' tako? Kad u pitanju propadanja, ima i drugih propadanja koja su u hadisu spomenuta. Jel' tako? Znači, u ovom umetu, znači, ne misli se da je ovo propadanje na koje poslanik sam mislio, ova tri propadanja. Ili su ovo propadanje koje danas vidimo, evo, kijametski dan počeo, pa pokazuju oni rupe na svi da smo ta propadanje, ovo propadanje, ono pa kaže, evo, počela s propadanje koje je poslanik s.a.v. najavio. Poslanik s.a.v. spominje propadanje množina, spominje jedno na istoku, jedno na zapadu, jedno na arabskom poluostru. Znači, neće to biti stotne propadanje, nego po jedno na istoku, na zapadu i na arabskom poluostru. Međutim, kad me pitanju umet, poslanik sallallahu alejhi ve sellem spominje više propadanja u različitim situacijama. Od Ebu Umami kaže, za noć će neki ljudi iz umeta, ne znam, pijani, igrali, pjevali, plesali i tako dalje. Pa kaže, i onda će se u mom umetu desiti, kaže, uterivanju u zemlju, izobličavanje ljudi, kaže, i kamenje će biti sručeno na njiha, zbog novotarija koje su činili. Poslanik sam spominje propadanje, jel tako? U drugom hadisu od Ibn Omera kaže se jedan čovjek je oholo hodio zemlju, tako iz ovog, kaže, a odjeća njegova se vukla po zemlji. Šta je Allah stvarno uradio? Tvorio zemlju i propoje u zemlju. I kad je njegovo propadanje će se čuti do sudnjega dana. Njegova propadana će se čuti do sunnjega dana. Također hadis kod Enesa, da poslanik sam se kaže,
ima jedno mjesto, pa spominje Busra ili Basra. Učinac kaže da je to možda Basra ova danas koja je u Iraku. Pa kaže, čuvaj se da ne stanuješ u centru grada, nego gleda da stanuješ u periferiji negdje. Čuvaj se, kaže, pijaca toga mjesta i čuvaj se vrata namjesnika. Gleda da ne odiš, u namjesnici uvijek biti nekakve zloće na tim mjestima. Kaže, a pogod će i, pa spominje propadane zemlji, spominje kamenje, spominje zemljotrese, spominje da će ono što ono izobličit, rivajetu kaže da će pretvoriti majmune i svinje. To će se god, kaže, ovome narod. To će se sve dogoditi u našem umetu. Jel tako? Hadijskoj komunizmu Adumu Seleme, kaže poslanik Salava Seleme, desit će se tri propadanje na arapskom poluostrovu. Pa pita, kaže, zar će se dogoditi propadanje, kaže, ima dobrih ljudi. Kaže poslanik Salava Seleme, hoće kada većina stanovništva bude pokvarena. Uglavnom, kad su pitanju ova tri propadanja, koja je poslanik Salava se spominje i na arapskom poluostrovu, možemo, kao kaže, nema slobodno kazati, zaključiti da se ona do sada nisu dogodila. Znači, ako bude na arapskom poluostrovu, ako bude, ne znam, vojska 2, 3, 4, 5, 10 km duga, znači morat će se toliko propadanje dogoditi. Ja tako. Šta se misli na zapad? Da li se misli na, ko što kažu, bliski istok, malo je bliži valjda od onoga daleko, od Japana, valjda na pola puta da je Japana, pa je bliži od istok. Sad dalje zapad ovaj ovdje, evropski ili tamo negdje dalje prikumora, mi to ne znamo. Jel tako? I na kako se propada na misli i koliko će biti široko, kilometar, dva, tri ili cijeli kontinent, ni to ne znamo. I će to biti pojedine rupe, Allah što najbolje zna. Također i na istoku, jel tako? Također i na arapskom poluostrovu. Uglavnom, ono što možemo zaključiti jeste da se to do sada nije dogodilo, jer je poslanik sa nasljednjem svrstao ovo propadanje u onih 10, jel tako? Neka ga spominje prije Dađala, prije sada, neka ga spominje posle ovih događaja. Pa Allah što najbolje zna, jeli, onaj, kako će to izgledati, koliko će to biti, ne znam, prostorno i ko će se, jeli, jer kažemo, neki kaže što može biti propadanje kad se pojavi Mehdi, a može će biti nekako i neko drugo, Allah što najbolje zna. Ono što je vezano za isti hadis jest duhan ili dim. Jeste dim. Allah što nam spominje u Kur'anu dim i poslanik sam sve spominje u hadisu. Čak imamo suru koja se zove Duhan. Duhan. Ja tako. Desito vajte, Allah što nam kaže فَرْتَقِبْ يَمَتَ تِسَمَاءُ بِدُحَانٍ مُبِينٍ يَغْشَ النَّاسَ هَذَا عَذَابٌ أَلِيمٌ. Kaže, zato sačekaj kada će se na nebu pojaviti dim koji je vidljiv, koji je mubin. Svak će ga vidjeti, tako? Nema u njega sumnje, nimalo. Neće biti priviđenje. Koji će, kaže, ljude prekriti. Pa će kazati, ovo je neizdržljiva patnja. Poslanik sa naseleme također spominje duhanu hadisu. Hadis koji smo prije spomenuli kod Zdejfe ibn Seida, da je poslanik sam se rekao, neće nastupiti sunji dan dok ne vidite 10 stvari, pa je spomenuo duhan, jel tako, dim. Hadis koji je dobu Horeiri, kada je poslanik sam pripremite dobra djela prije nego što se dogodi 6 stvari. Prije što godine 6 stvari, pa je spomenuo neke ovi predznaka su mi dana veliki, među njima je spomenuo i duhan. Spomenuo duhan, spomenuo i dim, jel? Također, znači ovaj hadis kod musma, sljedeći hadis, da bu malo kaže Arija, kaže, zaista se Allah pominje sa troje. Pa je spomenuo, kaže, dimom, kaže, kojeg će vjernik osjećati nešto poput prehladi. Nešto poput prehladi. Kaže, a što se tiče kafira, kaže, napuhat će ga tako da od njega će mu njegove uši pucati. Što se tiče kafira, od njega će mu, jeli, uši pucati. Ulema ima različite stavove, da li je se ovaj duhan dogodio
ili nije. Iako ispravnije, jel tako, zato što ga poslanik sam se nam u svakom naravno spominje sa grupom događaja koji je vremena srstao velike preznake. Abdullah ibn Mesud, ibn Jarir potvrđuje, kaže, ovo bilo najispravnije mišljenje, drugi koji su bili sa ibn Mesudom, kaže da je se to već dogodilo. Ja tako, Kurešić nije stil da vjeruju, pa je poslanik sallallahu alejhi ve selleme kaže, dogodilo se pije stvari koje s nama govorene. Ibn Rivajat kaže, dogodilo se pije stvari koje se spominju. Pa spominje Luzum, spominje Rimljane, spominje mjesec, dim i nasilje. Luzum je kazna koju je Allah šanu običao Kurešiću, pa je Allah šanu kaznio na Bedru. Ja tako. Rimljani, Allah šanu spomenuo Golibeti Rum, ja tako, Rimljani su pobjeđeni, a on će za nekog godina ponovo pobijediti. Pa je prošlo nekoliko godina, oni su pobjedili, ja tako. Mjesec, mjesec se raspolovio, tako dalje. Kaže dim se također dogodio. Znači, od svih preznaka koji poslanik spominjuje, tako, kaže, dogodilo se ove stvari. Kaže u rivajetu, Kurešić ne istili vjeru, činili se zvijet poslaniku sallallahu alejhi ve selleme. Pa jednom poslanik sallallahu alejhi ve selleme dovio protiv njiha. Pa je molio Allah da ih pogodi, dovio je, da kaže, da ih pogodi 7 Jusufovih godina. Kako se zovu? Obično kad nekada dovio protiv nekoga, spominju 7 Jusufi godina. Koje su Jusufove godine? No, nema šta. Kad je bilo, sjećate se događaja, kad je na kralj usmio da 7 mršavih krava pojele 7 debeli, pa Jusuf ali sam protumačio da će to stvar biti 7 godina suše, jel tako? Nema kiše, nema ništa, neće rađat, neće ništa. Ona neće moći sijat, neće ništa niknut. Pa kak se to spomenu, da hoće da kaže da je tome da ga zatrfi suša, nestašica i tako dalje. Pa je Kureševića kada je zatrfila nestašica 7 godina. Ili neko vrijeme, ne znam tačno da je trajala 7 godina, pa šlo s poslaniku, stavljala se ne, pa kaže ti iz poslaku milost, a vidi šta čini svome narodu. Jel tako? Pa kaže, oni kada bi dok je bila nestašica, kada bi pogledali, kaže, u nebo, vidjeli su nešto kao duhan, kao dim na nebu. Pa kaže, Mesud, ovo je ta duhan koji se spominje tako. Pa je poslani sam se nakon toga dobio, jel, pa je laš on olakšao Kurešević. Dok na drugoj strani, kada je pitanju događaj, Abdullah ibn Abbas i drugi također ibn Kesir potvrđuje, kaže, ovo se nije dogodilo. Kaže, prvo imamo ajet. Tako da Allah spominje ajet da se dogodi i kaže, jelakšen nas, da će sve ljude, on šta? Prekriti, jel tako? A kaže, da će sve ljude prekriti. A kaže, ovdje je samo u Kurešićima se desi ovaj događaj. Znači, nije sve ljude, jel tako? Također imamo, kaže, hadise, koje smo spomenuli, gdje poslanik u kontekstu spominje jeli, velike krupne događaje, pa spominje i ovaj duhan. Također hadis koji smo mi spominjali, ako sjeća kad smo govorili o Dajjalu, kad spominje Sajjad u Medini, možda neko nije bio. Poslanik se sreo s jednim Sajjadom, za koje se tvrdilo da je Dajjal. Pa ga je pitao neke stvari tako dalje, pa kaže, nešto sam za tebe skrio. Znači, ti ima granicu do koje ti možeš doći, ne možeš dalje. Pa kaže, reci šta je, pa je on nije htio da dok nešto izgovarao, u stvari mislio da kaže duhan. Isto kaže duhan, pa je poslanik se naproučio, ajde, sačekaj dan, tako, kada će se pojaviti duhan na nebu. Pa se spominje duhan, pa kaže, u stvari to će biti šta da Dejjal, jutro vrijeme, vjerojatno će biti ponako njega, bit će duhan. Pa kaže, ne može nikako biti da se misli na taj duhan. Jel' tako? Uglavnom, Lema pokušao da ova dva mišljenja šta? Pomiri, tako dalje. Pa kažu, stvar misli se na dva duhana, na dva događaja. Zaista jedan pogodio Kurejš. Dok drugi duhan se misli na ovaj koji će se dogoditi,
pre sami sudnji dan. Od bilke što nama spominje kada pitanje ova dva događaja. Nama je sišao što ostalo životinja. Je li tako? Izodak sunca sa zapada i vatra koja će trati ljude iz Jemena prema Mahšaru. Najvratnije će se dogoditi da će ljudi skupiti se u Šamu. Ne mora biti, mogu ljudi umrti gdje god hoće, nego i god zatrfi. I zbog čega će se on skupiti na to i zašto će i terati na drugo mjesto, ali što najbolje zna. Uglavnom, znači, mi je inšla još jedno predanje imamo iz kad su pitanju predanje sunnije dana i onako Bog da prelazimo na istoriju. Iako je trebalo da bude obrat. mi smo došli do kijamijskog dana, sad idemo u stvari iz početka ćemo krenuti. Od samog stvaranja, tako događaja Adama i Selama u džernetu, izgledak iz džerneta, pa onda prema ovam. Mi smo to na jednom drugom mjestu prošli, tako, pa ako uspijemo to skupiti da bude na jednom mjestu, međutim nije snimano ni na jednom mjestu nije snimano. Da se kompletira da ima Ibn Kathir, Elbidajeva, početak i kraj. Spominje samo stvaranje tako i spominje skroz do kijamskog dana i ono što čeka ljude tako kao dođe na sunnjive dane. E sad to treba objediniti sve u jedno kuma, ja vjerujem da to sad nema nešto posebno tu temu, ni urađeno, snimljeno kod nas. Tako. I samo, jel bi daju nihaj, kod nas je prevedena prva knjiga. Kasus Anbija. Jel' tako? Da. Imamo li u Siriji šta? Imamo u Siriji dosta prevedene. Dobro. Imamo li prevedeno predan sa sunnjih dana? Imamo li od hvalim događaja sunnjih dana, kijamijskog dana? Imamo. Fali nam iz toga nekoliko hiljada godina. Ili stotnama godina fali nam. Znači, nemamo mi kod nas u Bosni jedne knjige prevedene koja bi o Turcima imamo malo, imamo ovako, imamo onako, ali kao jedno dijelo kompletno koje ide od halifa, jel tako, pa do današnjih dana mi otprilike nemamo ni jedno dijelo koje bi objedinilo najznamnitije, najinteresantnije događaje na našim prostorima. Allah što najbolje zna. أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة أحب الله والإسلام والقرآن والجنة أحب جحافل الإيمان ترفع راية السنة